Uvaženi gledavci, dobar dan. Pod svjetljima ste pljevatske scene koje će vam osvjetljiti sedmične aktuelnosti iz pljevalja. Dobrodošli. Na 24. sjednici Skupštine opštine pljelja usvojen je izvještaj o realizaciji opštinskog budžeta za prvih šest mjeseci tekuće godine. Pored rasprave vezane za predviđene tačke dnevnog reda, odbornici su raspravljali i o aktuelnim temama s posebnim akcentom na neizvjesnu budućnost rudnika uglja i termoelektrane u svjetlu zelene energetske tranzicije. Sjednica Plivetskog lokalnog parlamenta protekla je bez većih političkih prepucavanja između odbornika većine i opozicije. U takvim okolnostima izvršna vlast koju učine kadrovi DPS-a su bez muke uspjeli da obezbijede podršku za izglasavanje predloženih odluka. Tako je bez većih problema potvrđen i izbor Videna Vukovića i Saše Ječmince za direktore lokalnih preduzeća Vodovod i Čistoća, ali je izvršen i izbor članova pojednih odbora, direktora i skupštinskih radnih tijela. Koliko su odbornici pljevajske opozicije, izredeva Demokratskog fronta, Socialističke narodne partije, Demokratske Crne Gore i Pokreta za Pljevlja ozbiljno shvatni sjednicu lokalnog parlamenta, govori podatak da je samo klub odbornika Pokreta za Pljevlja bio u punom sastavu. Na sjednici nijesu bili prisuti odborici SMP-a, a ni drugi odbornički klubovi nijesu bili u punom sastavu. Određene odluke su se izglasavale u momentu kada je u sali bilo prisutno svega 25 odbornika, odnosno iz redova opozicije bilo je prisutno samo šest odbornika. Za odbornike većine koji učine odbornici DPS-a, Bošnjačke stranke i socijaldemokrata, najveća nevolja toko zasjedanja je bila u tome što je u vrijeme sjednice nestalo električne energije u gradu, pa je zasjedanje moralo da se prekine, odnosno da se privremeno odloži. Ostaje da se vidi u kojoj će mjeri odborici državnoj vlasti, a pljevojske opozicije u narednom periodu promijeniti svoje ponašanje. Nesvakidašnji događaji na rubu Rudničkog kopa u blizini deponije Jagnilo na Trlici izazvali su reakciju mještana i zaokupili su pažnju lokalnih ekoloških aktivista. Naime, pronađene uginule životinje na pomenutoj lokaciji daju povoda za različite spekulacije. O čemu je zapravo riječ i da li je u pitanju još jedan ekološki incident u najavi, saznaćete u prilogu koji slijedi. U neposrednoj blizini deponije otpada Jagdino aktivisti ekološkog društva Breznica pronašli su uginule divlje životinje za koje sumljaju su da su otrovane metanom. Izvorči direktor pomenute organizacije Milorad Mitrović kaže da je neophodno utvrditi da li neki od opasnih gasova probija ispod ogromnih količina plaporca sa kojim je vršeno zatrpavanje komunalnog otpada. Mitrović insistira da se utvrde razlozi zbog kojih su uginule četiri divlje svinje i jedna lisica. Ovde kažu da postoji neka metanska cijev koja je išla od te deponije do iza ovog ispod puta i ovde iza i na ovoj lokaciji ovde se nedavno dogodilo prije nekoliko dana da je uginula jedna jedinka divlje svinje i tri odrasle jedinke ovaj, mladunčadi. Jedna lisica. Ekolozi upozoravaju da je u prethodnom periodu na istoj lokaciji bilo i uginuća pitomih životinja, kao i da postoji opasnost za bezbjednost ljudi. I postoji priča da ovde mještani kažu da je jednom domaćinu ovde uginula i ovca kada je naišla na ovaj dio ovde. Vjerovatno se ovdje radi o nekom metanskom ispustu koji je ovako i koji stoji tu, koji mi niti smijemo, niti možemo da priđemo do njega. I znači dešava se vrlo često ginuće tih životinja. Niko od nadležnih nije našao zashodno da bilo šta preduzme po tom pitanju da, da bi ovaj, obezbijedio ovo mjesto i da ispita, da uključi struku i nauku, da vide o čemu se tu zapravo radi. Dakle, ovo mjesto po nama bi trebalo da neko ispita, postoje metode kako se to radi, znači može sa dronom da se otkriju izvori metana, da se oni ovaj, obilježe i lociraju, da se taj prostor ogradi, da bude nepristupačan ni i ljudima i životinjama. Da se na taj način preduprijedi sutra, ne daj Bože, ne, nečija smrt ili ovaj, bilo što drugo. Što se tiče ekologa, oni bez pomoći inspekcijskih službi nijesu u stanju da sami utvrde razlog uginuća životinja. Ovdje preko puta ovaj, je bil, bio put koji je vodio do deponije u Jagnjinu, nekadašnje sanitarne deponije koja je premještena par stotina metara bliže gradu i na ovom mjestu ovdje se je godinama deponova, deponao komunalni otpad. Mi smo tada pokušavali ljudima iz komunalnog preduzeća da sugerišemo da ne mogu zatrpavati na taj način komunalni otpad i da je neophodno raditi i postavljati metanske cijevi ovaj, koje bi tu deponiju učinile bezbjednijom za građane. Sve ono što smo pričali svih ovih 20 i nešto godina, ovaj kada smo upozoravali nadležne mnogo puta na nešto da se radi po naše mišljenju naopako i da nije dobro, da može bolje, oni su nam govorili da mi to ne znamo i da se mi bavimo ovaj tim stvarima koje znamo da radimo, a da njih ostavimo na miru da bi oni mogli da rade stručno i naučno kako su radili. Sad se ispostavilo da ovdje imamo veliki problem kod ove deponije problem za koji skoro niko nije nadležan. Ja sam brojne inspekcije kontaktirao. Svi prebacuju loptu na nadležnost nekih drugih inspekcija i institucija. U svakom slučaju ostaje da se vidi naredne nedelje da li će se potvrditi da je uzrok uginuća životinja vezan za neki otrovni gaz ili u pitanju neki drugi razlog. Protekle sedmice je počelo prijavljivanje za pomoć od 30 evra najugroženim penzionerima. Interesovanje je kao i prethodnog puta veliko što dovoljno govori o socijalnom statusu i životnom standardu najstarijih stanovnika naše opštine. Evidentno je to da pomenuta pomoć ni na koji način suštinski ne rešava materijalne probleme ovog dijela naše populacije. Pljevenski penzioneri protekli dana predaju neophodnu dokumentaciju za pomoć u iznosu od 30 evra. Naime, radi se o drugoj raspodjeli pomenute pomoći. Tokom ove godine i pravo na istu ima 217 penzionera. Nažalost, uslove za pomenutu pomoć ima oko 1000 penzionera jer najnižu penziju u iznosu od 147 evra u pljeljima prima 933 penzionera. Pri tom, pravo na pomoć imaju i oni penzioneri koji nemaju riješeno stambeno pitanje ili izdržavaju i druge članove porodice ako se uzme u obzir celokupna situacija za pomoć će konkurisati blizu 1000 penzionera, a istu će dobiti svega njih 217 koliko je dobilo pomoć i tokom julske raspodjele. U Prijevaljskom udruženju penzionera kažu da se pomoć dijeli od sredstava članarine, a da li će biti trećeg kruga podjele pomoći zavisi od toga hoće li vlada Crne Gore u druženju dodijeliti potrebna novčana sredstva. Predhodne vlade su pomenuta sredstva uplaćivale. Minulo ljeto pamtit će se između ostalog kada je Pljevaljska opština u pitanju po šumskim požarima i suši koja je pruzorkovala nedaće stanovnicima ruralnih oblasti. Nedostatak vode bio je glavni problem kojim su se bavili u lokalnom preduzeću čistoća, a koji su na zahtjeve građana rešavali slanjem cisterni. Ova godina je bila rekordna po tom pitanju, naime stanovnicima je isporučeno 500 cisterni sa vodom. Da je ovogodišnja suša na prostoru Pljevajskog kraja bila izuzetno teška i da je najveću štetu pretrpljelo seosko stavništvo, vidi se i po da je lokalno prizveće čistoća do kraja septembra isporučilo 500 cistijerni vode. Direktor ovog prizveća, Saša Ječmunica, kaže da su ove godine, kada su u pitanju isporuke vode, oboreni svi rekordi. Prema njegovim riječima u ovom preduzeću su sve uradili kako bi ispoštovali potrebe građana. Kako obavljamo ovaj razgovor, mislim da smo naš sistem na terenu i obslužujemo a, ova, isporukom vode i domaćinstva. Ono što je karakteristično za ovu sezonu jeste da je bila velika suša, da smo imali veliki broj zahtjeva za isporuku vode, uporedni podatak je da smo mi tokom prošle godine odvezli 110, ukupno 110 cisterni vode u seoskog područja, da se taj broj sada kreće u ovim momentima oko 500. U ovom prezeću kažu da su u ljetnom sezonu ušli spremni i da su samo zahvaljujući toj spremnosti uspjeli da odgovore svim potrebama. Tako dakle, da... To što smo povukli potez i nabavili novu cisternu ispostavilo se kao pravi potez jer sam se povećao objem posla i uspješno smo izašli u susred svakom građanu opštena je pljena sa seoskog i gradskog područja koji je imao potrebu za isporkom vode. U Pljevanjskoj meteorološkoj službi kažu da se suša nastavljaju u oktobru mjesecu i da naredi dana neće biti ozbiljnih padovina. Kada je u pitanju septembar, padovine su bile izuzeto slabe i tokom mjeseca palo je svega 34 litra vode po metru kvadratnom. Takozvano dualno obrazovanje u okviru kojeg učenici imaju priliku da steknu praktična radna iskustva i otvore sebi put za buduće olakšano zasnivanje radnog odnosa, ove školske godine bit će dodatno osnaženo potpisivanjem sporazuma između javne ustanove Srednja stručna škola i Rudnika uglja AD Pljelja, kojim je predviđeno povećanje broja učenika koji će imati priliku da kroz praktičan rad primijene stečena teorijska znanja. Predstavnici rudnika uglja i srednje sruše škole potpisali su ugovor po kom je će učenici ove škole moći da obavljaju praksu u pomenutoj kompaniji. Naime, ugovor su potpisali direktor rudnika uglja Milan Lekić i direktor srednje sruše škole Bojan Strunjaš. Od 34 učenika koji će praksu obavljati u rudniku uglja, njih deve će imati i mogućnost dualnog obrazovanja. Ovo je stručna škola i izuzetno je značajno obavlja, kvalitetno obavljanje stručne prakse. Uh, gospodin Lekić je imao sluha za naše učenike, pokazao je da se rudnik možda i posle duže vremena konačno vraća pljevljacima. Naši učenici su i, i naši i svi učenici pljevajskih škola predstavljaju budućnost našeg grada i ja se nadam da zahvaljujući ovakvim gestovima kao što je danas učinio direktor rudnika uglja. Pljevlja koji je primio 34 učenika koji će obavljati svoju stručnu praksu na rudnik uglja pljevlja, da će da pljevlja čekaju, čeka definitivno svjetlija budućnost. Govoreći o potpisanom ugovoru, izvršni direktor rudnika uglja Milan Lekić je saopštio da se radi o ugovoru čiji će se benefiti tek moći vidjeti u nekom narednom periodu. Želim lično i profesionalno da izrazim veliko zadovoljstvo što kompanija koju ja u ovom momentu predstavljam, a to je Rudnik Ugljepljevlja, podržava realizaciju projekta, odnosno programa dualno, dualno obrazovanje. Već smo čuli od direktora, a i meni je poznato da imamo već aktivne ili zaključena šest ugovora između rudnika uglja i učenika i srednje stručne škole, a evo kao što ste vidjeli i prisutovali ste, potpisali smo danas i ja sam u ime rudnika odobrio još tri ovaj, učenika mogu pod ovim uslovima da obavljaju praksu u rudniku uglja. Direktor, gospodin Strunjaš je već rekao da je i 34 ili 35 učenika, odnosno dva odelenja, izrazila želju da obave praksu u rudniku uglja i mi kao društveno odgovorna kompanija svakako ćemo našim svim srednjoškolicima koliko god možemo i što više izaći u susret. U svakom slučaju pomenuti ugovor između srednje slučaje škole i rudnika uglja olakšat će zaposlenje učenicima jer rudnik uglja daje prednost onim licima koja su već osposobljena za rad na njihovim postrojenjima. Narodne sedmice Manastir Mileševa obilježava ktitorsku slavu Svetog Kralja Vladislava. Eparhija Mileševska poziva vjerni narod da prisustuje dvodnevnom obilježavanju slave 6. i 7. oktobra. Eparhija Mileševska Srpske pravoslavne crkve organizuje duhovne svečanosti povodom obilježavanja ktitorske slave Manastira Mileševa, slave Eparhije Mileševski i slave Radija Mileševe Svetog Kralja Vladislava. Tim povodom će se u srijedu 6. oktobra u manastiru Mileševi držati praznično bdenije sa početkom u 17 časova. U Domu kulture u Prijepolju u 19 časova bit će upriličeno predavanje na temu Ustrojstvo pravoslavne crkve, istorijski osvrt, a predavač će biti proto i Stavrofor, dr. Radomir Popović. U četvrtak 7. oktobra bit će služena sveta arhijerejska liturgija kojom će načastvovati Mitropolit Crnogorsko-Primorski Jovanikije sa više arhijereja Srpske pravoslavne crkve. Također, bit će osvećen novi manastirski konak, a sve goste očekuje bogat kulturno-umjetnički program kao i trpe za ljubavi. Dobrodošli! Uvaženi gledalci, došli smo do kraja i ovog izdanja pljeveske scene. Na programu Srpske televizije naredne subote vas očekuju vijesti iz pljevalja. Do tada, prijatno!